Dobar dan i pomaže Bog, dragi gledalci narode Srbije i svi Srbima gde bili u seci svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je jedan od osnivača Pokreta Srba sa Kosova i Metohije, dr. Marko Jakšić. Gospodin Jakšić, za sve vas koji ne znate i živi na severu Kosova i Metohije. Pomaže Bog, gospodine Jakšić. Bog vam pomogao, gospodine Zlatanoviću. Evo, danas su albanski separatisti, odnosno, kako oni kažu, kosovska policija, srušili hotel Jezero na Gazivodama, a to je jedan od objekata koji je srušen, baš na jezeru za koje je rekao Vučić da neće dati da Albanci rade šta hoće i da će uvek Srbija braniti svoje nacionalne interese kad je u pitanju Gazivode. Pa kako je stanje vezano sa Gazivodama? Šta se dešava trenutno? Pa mislim, to je jedna bukvalno jedna, da tako kažemo, najmanju ruku politička katastrofa za Srbe koji žive ovde u Ibarskom Kolašinu. Ono što je važno da se napomeni, važno da se kaže, jeste da je hidrosistem Ibar Lepenac, odnosno da je jezero Gazivode u potpunoj vlasništvu Republike Srbije. Zašto ovo govorim? I Republika Srbija u najmanju ruku ima pravo da ima u upravljačkim strukturama Ibra Lepenca svoj rukovodeći tim. Naime, o čemu se radi? Republika Srbija je uzela kredit kod londonskog i parijskog kluba i negde 2007. godine, kad su bili pregovori u Beču, više od 90% tog kredita je Republika Srbije vratila. Na pregovorima u Beču su predstavnici Evropske unije dobili blagoslov od ondašnjeg ministra financija Mlađana Dinkića da dalje otplatu kredita preuzme Priština. Međutim, tadašnji predsjednik vlade Vojislav Koštunica nije se složio sa time i celokupan kredit, ponavljam, sve naše obaveze prema londonskom i parijskom klubu Republika Srbije isplatila do 2012. godine. Prema tome, taj objekat je u vlasništvu Republike Srbije, a što Aleksandar Vučić to ne želi da prihvati, što ne želi da se bori za ovaj kapitalni objekat naše države, to je neka druga priča. To ide u skladu s ovim što kaže ne dam Trepču, ne dam Gazivode, a onda je na kraju sve i poslovo i sve dao. Nažalost, da bi mogao da opstane na funkciji, na vlasti, on se faktički odriče onoga što se zove vlasništvo Republike Srbije. I ne samo to, negde u dužini oko 4,5 km tog hidrosistema prema mestu Ribariće se nalazi na teritoriji Republike Srbije, pa i to daje osnov da Srbija treba u mnogome da se pita za ovaj objekat koji je ona sama izgradila. Međutim, vladarska fotelja Aleksandra Vučića je važnija od svega toga. Ono što još može da se kaže jeste da je Jordan Jakšić, koji je bio vlasnik ovog hotela, izgradio taj objekat na svojoj dedovini. Međutim, to mu je malo šta pomoglo da spreči njegovo rušenje. I ono što je sa druge strane važno i bitno jeste da je zakazano suđenje negde za 12. avgust. Međutim, jednim silnim nastupom, bezobraznim atakom, sam objekat je srušen uz pomoć policije. Ono što još može da se naglasi jeste da su u hotelu
ostali zet i sin Jordana Jakšića koji nisu htjeli da izađe, međutim policija im je rekla morate da izađete, sad je došlo naše vreme, da je vaše, vi ne biste morali da izađete. To je otprilike bilo tako. Ono što je još značajno da se kaže jeste da smo pre samo 7 dana imali izjavu zemalja Kvintu u Prištini, pa onda portparola Evropske komisije u Briselu da Priština prestane da više ruši srpske objekte na teritoriji jezera Gazivode. Nažalost, ništa svega toga, čak naprotiv, u rušenju su prisustvovali, da ne kažem asistirali i predstavnici KFOR-a i predstavnici EULEX komisije, policije, što znači da su oni saučesnici u celom postupku. Ono što još može da se naglasi jeste da Srbija može ovaj hidrosistem da odbrani iz mnogo razloga. Koji su to bitni razlozi? Pa dovoljno je da Priština negdje iznad Ribarića u selu Batrage izgradi novu hidrocentralu sa novom akumulacijom i ona bi obesmislila postojanje hidrosistema Ribar-Lepenac uz stavku da bi jačina te nove hidrocentrale bila 10 puta jača i veća u odnosu na ovu hidrocentralu u Gazivodu, jer je ona napravljena pre svega iz političkih razloga da bi deo naselja iz Ibarskog Kolašina mogo da se iseli. Negde više od 8.000 ljudi je otprilike iseljeno sa područja, nisu im izgrađeni ni kuće ni stanovi i svi su još dane 71. 2. 5. završili negde put Kragujevca i Smedereva. I ono što može danas da se čuje recimo na svetkovinama i na veseljima ovde po Zubinom potoku jeste da se odjekuje pesma Kolašinu šta dozvoli da po tebi čamac plovi i brodovi odleteše sokolovi. To je na neki način u neku ruku stanje ovde. Ali ovo stanje je pre svega na neki način, mi smo žrtva Vučićeve pohlepe i želje za dalom vlašću. Iz tog razloga on faktički učestvuje u teroru i nasilju na Srbima, jer faktički ne pruža onaj otpor i svemu tome kao što bi morao. Posle svih ovih nedaća koje su zadesile Srbi, najmanje što Beograd može da zatraži jeste hitnu sednicu Saveta bezbednosti i mnogo toga. Izuzev šturih saopštenja, pre svega kancelarije za kim nema ničega drugog. Čak pomalo otužno i smešno izjava Miloša Vučevića koji kaže Albanci imaju nameru da etnički očiste Kosovo Srba kao da je za Boga pronašao toplu vodu ili otkrio Ameriku. Zbog ćutanja Beograda, zbog toga što Beograd ne želi i ne hoće i nema nameru da zaštiti Srbe u južnoj srpskoj pokrajini, a dužan je da to radi na osnovu Ustava Republike Srbije, Srbi na ovom području stradaju. I nikada ko do sada se nije desilo da Srbi na ovom prostoru stradaju, a da Beograd bukvalno ćuti, izuzev jalovih izjava, ništa više od namera da se zaustavi separatistički režim Aljbina Kurtija ne postoji. Sad, ali kako komentarišete jednu zanimljivu stvar, da dok su rušili albanski separatisti gospodinu Jakšiću hotel na Gazivodama, dotle je Vučić slavio sa svojim pristalicima na Kablaru, vidno srećan što je otvoren vidikovac, dakle se vidi jedan dobar deo Srbije. Pa mislim, to se uklapa u celu šemu.
dokle Srbi stradaju na ovom području, dok se ruše ne samo ovaj hotel, nego i veliki broj vikendica, uz najavu da će se nastaviti sa rušenjem ostalih kuća na ovom prostoru. Politička vrhuška u zemlji, uličena u Aleksandru Vučiću, bukvalno se bahati, bukvalno se veseli nad pogromom koji doživljavaju Srbi. Zato je i nekada Đuro Jakšić pevao znao da kaže mi nismo Srbi, mi ne smo ljudi ili vi neste nemanji soj. Upravo iz razloga zbog čega je u neka davna Beograd vremena Beograd ćutao. Ovo se nažalost ponovo ponavlja i ono što je za nas važno i bitno jeste da cela Srbija zna da bez odlaska sa vlasti Aleksandra Vučića teror na Srbima neće da prestane. Ono što je značajno da se kaže i što slušamo jeste da se Beograd hvali da je 25 država povuklo priznanje južne srpske pokrajine. Šta to znači kada će Kosovo i Metohija da ostane bez Srba, uz konstataciju ove zemlje nisu same povuklo priznanje, nego je pre svega na neki način na zahtev Ruske federacije, a imamo poziciju da dok pojedine države su povlačile priznanje, dotle Beograd preko priznavanja francusko-nemačkog plana prihvatanja faktički bukvalno priznao nezavisnu državu Kosovo. Zato posle prihvatanja francusko-nemačkog plana više nijedna država nije htjela da povuče priznanje Kosova. Kažem, prvi put uvijek je se dešavalo da velika riba guta manju ribu. Jedino ovdje, na primjeru Kosova i Metohije, mala riba ko što je samo proglašena Republika Kosovo, guta veliku ribu koja se zove država Srbija. I ovo što moram da kažem, nažalost, za vreme ove vlasti, mi smo poništili faktički 2 veka naše istorije koje je krenulo negde od prvog srpskog ustanka. Ali, znate šta, tako nešto nam se dešava imajući u vidu da imamo vlast koja između sopstvenih fotelja, sopstvenih privilegija, ličnog bogaćenja i patnje naroda odabrali ovo prvo. Bez želje da sopstvenom narodu pomogne da se faktički odbrani i sačuva od svojih vekovnih protivnika. Gospodine Jakšiću, pošto ste i vi u Zubinom Potoku, a kako komentarišete ponašanje Srpske liste koja, ako mi se, to je ova, nazovimo srpska, u stvari Vučićeva lista, koja je na vlasti u Zubinom Potoku? Pa jeste, gradonačelnik u opštini Zubin Potok, to po Ustavu i zakonu samoproglašene Republike Kosovo je gospodin Perovića, predsjednik njihove opštine jeste Nemanja Jakšić. Nažalost, oni se nisu pojavili na mestu događaja, ni oni, ni građevinski inspektori koji su bili dužni na neki način da budu prisutni ili da pokušaju da spreče ili da nagovore da se ovaj nemio čin ne odradi. Međutim, ono što smo imali prilike da čujemo jeste da su ovi iz Srpske liste, iz opštine Zubin Potok, svojim prijateljima rekli i kazali da im je Beograd rekao da se ne mešaju. Znači, oni moraju da budu po strani tih događaja, jer navodno se tako prenose glasovi da Beograd ne želi da talasa. Izvinite, kad kažete Beograd, mislite, pošto ja živim u Beogradu, na Aleksandra Vučića, na samu vlast.
da vlast ne želi da talase i zato su im dali preporuku da ne komplikuju stvari, da ne idu na licu mesta i da se jednostavno drže po strani. Još jedna stvar, kad je rušeno prethodnih 11 vikendica, također dok su ovi rušili, lokalni funkcioneri Srpske liste, ti koji vladaju opštinom Zubin Potok, su sedeli po kafićima i mirno komentarisali nemili događaj. Ono što još mora da se kaže jeste da predsednici Ibora Lempevca sa direktorom nekim Ujkom, koji je pre toga i osuđivan bio više navrata zbog krivičnih dela pronevere i ostaloga, traži od ljudi koji žive na prostoru Ibarskog Kolašina da pokazuju građevinske dozvole za kuće koji su građene još negde pre 100 godina. Na što se odnosi na sela Rezala, Kovače i druga, mislim što je na svake pameti, jer pre 100 godina se sigurno nije tražila građevinska dozvola. Ono što još mora da dodam jeste na samu tu temu. Da je negde 1455. godine ondašnja Turska imperija izvršila popis stanovništva oblasti Brankovića. To je ta oblast gde sada Ibarske Kolašini i dobar deo istoka i Peći. Ovde na tom prostoru u tom vremenu, znači 1455. godine, to je samo 4 godine posle pada Novog Brda, turski popisi su inače jako uredni, valjani i realni, nije zabeležena ama baš nijedna albanska porodica. Ne samo na ovom području gde je jezero, nego na celoj području Ibarskog Kolašana. I ne samo tu, nego na celoj području takozvane Nahije, Suvo Grlo, koje je pripadalo oblasti Brankovića, to je širok pojas Drenice, Metohije, Ibarskog Kolašina, pa tamo negde do Rasa, odnosno do Novog Pazara. Taj popis može da se pogleda i da se nađe u Srpskoj akademiji nauka, što realno govori o postojanju Srba na ovim prostorima koja se bukvalno graniči sa milenijuma. I kažem ono što je bitno da se naglasi, da nijedna i slovima i brojkama, a nijedna albanska porodica na ovom prostoru nije zapisana. Ništa, gospodine Jakšiću, hvala vam što ste dali izjavu za SMS Live TV i Srbin Info. Hvala što ste me pozvali. Marko,